Evo, reprezentacija je ispunila zacrtani cilj koji je postavljen pred početak takmičenja, plasman među 8 najboljih selekcija svijeta. Kako ste vi zadovoljni kao predsjednik saveza? Pa kao što ste rekli, pred odlazak na svjetsko prvenstvo, naš cilj je bio da uđemo u 8 prvih ekipa i to je ostvareno. Mlada ekipa sa dosta oscilacija u igri, najmlađa ekipa učesnica svjetskog prvenstva, ali ono što je bilo pred momcima postavljeno, neka s više ili s manje muke, oni su ostvarili jedan odnos prema igri, prema reprezentaciji, ponašanje, sve stvarno na jednom izuzetnom nivou i ja sam s te strane izuzetno zadovoljan. Normalno da uvijek želite više, želite bolje, mislim da je ovog momenta to ono što smo morali ostvariti, a da li će biti više od toga ili neće, vidjet ćemo kroz sljedeće utakmice. Znate, mi smo mala zemlja, vaza su očekivanja velika, došlo je do smjene generacija, često to publika, navijači teško doživljavaju, ne mogu da shvate da više nemamo Zlokovića, Jokića, Gojkovića, Ivovića, braće Janovića, da su to sada neki novi klinci, ali mislim da su pokazali pravi odnos, da imaju potencijal i da je budućnost dobra pred njima. Ovi mečevi ćete kako poslužiti ovoj mladoj ekipi za budućnost, za ta buduća takmičenja velika koja dolaze u narednom periodu, ali evo šutri imaju priliku da odigraju još jedan izuzetno veliki meč. Španci, jedan od dva favorita za zlato. Španci su uz Mađare najveći favoriti za zlato, imaju praktično nepromijenjenu reprezentaciju u odnosu na olimpijske igre, je reprezentaciju koja je igrala puno finala, polufinala i finala zadnjih velikih takmičenja. Sa zadnjih takmičenja je uzela dosta medalja, definitivno jedan od najtežih protivnika, prilika da momci bez opterećenja pokažu što mogu i da vide ovog momenta gdje su te njihove mogućnosti. Ovo ljeto tek počelo, biti izuzetno naporno, kratko se osvrnemo. Tri mlađe selekcije imaju tri velika takmičenja, dva svjetska, jedno evropsko privačka takmičenje, evropsko za seniore. Izuzetno naporno ljeto ove godine pred Vaterpolo savezom. Jeste, kao što ste nabrojili sva ta takmičenja koje imamo, sad veliko sljedeće takmičenje seniorsku reprezentaciju u Evropskom prvenstvu u Splitu, imamo dva svjetska prvenstva za mlađe kategorije, imamo u 20 Evropsko prvenstvo u Podgorici gdje smo mi organizatori, imamo Montenegro Open turnir u plivanju sada početkom jula u Podgorici, puno obaveza, puno takmičenja, zahtjevno i fizički i materijalno, ali mislim da savez servisira sve te potrebe, da dobro to sve klapa, što bi se reklo žargonski, i vjerujem da ćemo ovo ljeto imati dobrih rezultata i da ćemo se mečem ratovati.